Dobroveče, poštovani gledalci, ovo su Vesti Maša, moje ime je Danijela Dovečer, a od događaja koji su obeležili današnji dan izdvajamo. Drugi dan vaskršnjeg praznika u Srbiji je neradni dan. Vanredna situacija zbog poplava na snazi u više gradova u Srbiji. Uskoro sređivanje kanalizacione mreže u industrijskoj zoni. Košarkaši Metalca izgubili su u četvrtom kolu Superlige od ekipe Partizana 95-67. Ovo su vesti Marša. Drugi dan vaskršnjeg praznika u Srbiji je neradni dan. Uskršnji ponedeljkom započinje takozvana svetla nedelja, koja se smatra produžetkom Vaskrsa. Drugi dan vaskršnjeg praznika u Srbiji je neradan. Uskršnjim ponedeljkom započinje se takozvana svetla nedelja, koja se smatra produžetkom Vaskrsa. Ova sedmica naziva se i Tomina nedelja, nazvana po apostolu Tomi. Uskrs se slavi tri dana, pa je danas uskršnji ponedeljak, kojim započinje svetla sedmica, koja se smatra produžetkom Vaskrsa. Vrlo je raširen i naziv Bela nedelja, jer spada u trapave sedmice, tokom kojih se ne poste ni sreda ni petak. Danas se nastavljaju gozbe i veselja, dočekuju se rođaci, kumovi, komšije i prijatelji, rodbina iz udaljenih krajeva. Svaki gost dobija obojeno jaje, u mnogim mestima organizuju se i litije. Rano ujutru po završenoj službi u hramu manastira Hilandar, monasi izlaze iz manastirske porte na čelu sa ikonom Bogorodice Trojeručice. Sutrašnji vaskršnji utorak, prema narodnom verovanju, jedini je dobar utorak u godini. Ako je u svetlu sredu nebo zvezdano, stariji ljudi tvrde da će godina biti izuzetno rodna. Vanredna situacija zbog poplava na snazi je u Lučanima, Požegi, Prokuplju, Gađenom Hanu, Doljevcu, Žitorađi, Kuršumliji, Lebanu, Medveđi i Trogvištu, a od jutros i u Aleksincu. Zbog obilnih padavina i izlivanja vode ima povremenih prekida u saobraćaju. Prema rečima načelnika sektora za vanredne situacije Predraga Marića, kritično je u selu Đunis kod Kruševca, gde je preventivno evakuisano 27 meštana. Magistralni put Đunis-Deligrad zatvoren je za saobraćaj. U Kruševačkom kraju izlivanjem Rasine i Zapadne Morave oko 800 hektara obradivih površina je pod vodom. 7 mostova je oštećeno, 2 km asfaltnih i 20 km makadamskih puteva. Zapadna Morava kod Trstenika od noćas ne raste i trenutno se nalazi na 300 cm. Pod vodom je oko 300 hektara oranica, plastenika i povrtarskih zasada u atarima sela Bogdanje i Počekovina. Reka Toplica se polako vraća u svoje korito i situacija je mnogo bolja nego juče, iako i meštani, ali i nadležni kažu da ne pamte toliku reku, javlja dopisnik RTS-a. U opštini Aleksinac u 7 sati proglašena je vanredna odbrana od poplava. Deo puta Tešica-Draževac obustavljen je za saobraćaj. Zapadna Morava izlila se u Čačku i u Ovčar banji i poplavila priobalne delove. Više od 300 hektara bilo je pod vodom, a domaćinstva više nisu ugrožena. Ovo je posle 6 godina treća elementarna nepogoda koja je donela velike štete, pa je formirana komisija za procenu štete. Nemar, nedovoljna koordinacija institucija, loš rad pojedinih javnih preduzeća, ali pre svega dela lokalnih samouprava, glavni su krivci što se ponovo proglašava vanredna situacija u opštinama koje su i ranije bile plavljene. To je jedan od zaključaka štaba za vanredne situacije kojim je predsedavao premijer, a prisustvovalo 9 ministara. Sektoru za vanredne situacije MUP-a Srbije naloženo je da pojača mere odbrane od poplava, a Hidrometeorološkom zavodu da na svaka 2 sata izveštava nadležne o vremenskoj prognozi. Također dogovorena je i pomoć za najugroženije. O vanrednim situacijama. Mnoga rešenja iz tog zakona treba u stvari da počnu da se primenjuju kako treba.
onda nećemo imati ove probleme u stalnom, kako je gospodin Rodić malo pre rekao, atrofiji koordinacije, jer tu nema koordinacije. Ovde ima subordinacije. Mi smo štab. Mi nismo ovde komisija neka koja zaseda i nema nikakva ovlašćenja. Mi smo štab. Štab funkcioniše, ministar odbrane to bar zna, mora da funkcioniše naredbodavno. I nema šta. Taj sistem važi od ozgo do dole. Ko ne obavlja svoj posao u tom sistemu, mora da snosi posljedice. Predlažem da danas usvojimo, u skladu sa ovim što je ovde rečeno, da usvojimo izveštaje o stanju, izveštaje koje su podneli gospodin Kocić, gospodin Pješčić i Marić, da se obavezuje Hidrometeorološki zavod, naravno, da pojača te izveštaje o ranoj najavi, da nam svaka dva sata dostavlja izveštaje nadležnim državnim organima, a to su Sektor za vanredne situacije i Republička direkcija za vode. Naravno, obavezuje se Republička direkcija za vode da koordinira odbranu od poplava na vodama prvog i drugog reda, da se maksimalno podignu kapaciteti javnog vodoprivrednog preduzeća Srbija vode na odbrani od poplava na ugroženom području, a naravno i svih drugih preduzeća u onim tokovima i slivovima koji bi eventualno mogli da budu zahvaćeni poplavama. Takođe, obavezuje se naš sektor za vanredne situacije u MUP-u da pojačamo, da preduzmemo pojačane mere odbrane od poplave, da preduzmemo mere zaštite i spasavanja, da sagledamo stanje, da preduzimamo mere za otklanjanje posledica, da aktiviramo kapacitete lokalnih samouprava, obavezujemo jedinice lokalne samouprave da organizuju mere praćenja, mere u cilju praćenja stanja na vodama drugog reda, da preduzimaju preventivne mere zaštite kako bi se umanjile sve ove posljedice. A predsednik Srbije Tomislav Nikolić poverit će sutra u 14 časova lideru Srpske stranke Aleksandru Vučiću mandat da sastavi novu vladu. Prethodno će Nikolić na konsultacijama s predstavnicima koalicije oko Srpske napredne stranke razgovarati o novoj vladi koja bi prema ranijim najavama trebalo da bude formirana do 27. aprila. Nikolić je u četvrtak 17. aprila počeo konsultacije o novoj vladi s predstavnicima izbornih lista koje su ušle u parlament. Posle konsultacije u četvrtak predsjednik Saveza vojvođanskih Mađara Ištvan Pastor rekao je da je predsjednika Srbije izvestio o stavu Saveza vojvođanskih Mađara da bude deo parlamentarne većine, a predsjednik Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić rekao je da je koalicija oko socijalista spremna da bude deo parlamentarne većine. Predsjedništvo SPS-a je u četvrtak na sednici održanoj posle konsultacije kod predsjednika Srbije odlučilo da prihvati predlog lidera SNS-a i budućeg premijera Aleksandra Vučića o učešću u novoj vladi. Bivša premijerka Ukrajine Julija Timošenko otkazala je posetu Sjedinjenim Američkim Državama pošto niko od tamošnjih kongresmena nije hteo s njom da se sastane. Ukrajinski mediji navode da je put bio planiran za 23. april, ali ga je Timošenkova sama otkazala pošto nijedan od visoko rangiranih političara u Vašingtonu nije potvrdio spremnost da se sa njom sastane, prenela je agencija ITAR TASS. Neki članovi američkog kongresa koje je kontaktirala sama Timošenkova ili neko iz njenog tima su čak sugerisali da ona ne treba da se kandiduje za predsjednika Ukrajine na izborima zakazanim za 25. maj. Timošenko je prošle sedmice od Kongresa zatražila vojnu pomoć za Ukrajinu, dodavši da je njenoj zemlji potrebna sveobuhvatna pomoć, uključujući vojno-tehničku pomoć i pomoć u obuci vojnog osoblja. Ruski šef diplomatije Sergej Lavrov kaže da SAD treba da preuzmu odgovornost za one koje su postavili na vlast u Kijevu. Govoreći o krizi na istoku Ukrajine, Lavrov je rekao da vlasti u Kijevu ne žele ili možda nisu u stanju da situaciju u zemlji drže pod kontrolom. Također, ukrajinska vlast prema njegovim rečima još ne radi ništa na obećanim ustavnim reformama. Lavrov tvrdi da je zvanična vlast u Kijevu po njemu izabrana nasilno, već prekršila sporazum iz Ženeve od 17. aprila. Oni nisu učinili ništa kako bi otklonili krizu na istoku, dodao je on. Ruski šef diplomatije je također podvukao da je veoma važno da se u celoj Ukrajini povrati red i kontrola, a pod tim podrazumeva, kako je rekao, da se zaustave ekstremisti, započne konstruktivniji dijalog i razoružaju ilegalne grupe, preneo je Russia Today.
Gledajte Vesti Marša, u nastavku emisije sledi. U narednih mesec dana očekuje se i realizacija i rekonstrukcija kanalizacione mreže u zoni Stefilj. Republički hidrometeorološki zavod će od 1. maja početi da objavljuje na svom sajtu podatke o približavanju toplotnih talasa. Košarkaši Metalca u četvrtom kolu Superlige od ekipe Partizana 95. Knez Mihajlova 85. Tehnomanija. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina iz pocača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 64 77 436 060 64 77 470 014 35 22 991. Savić, stovarište građevinskog materijala iz Smederevske Palanke, otvorilo je u Valjevu salon keramike. Iz širokog spektra domaćih i stranih pločica izdajemo italijanske keramičke i granitne pločice po najpovoljnijim cenama. Kade, kabine, nameštaj za kupatilo, kompletan prateći materijal. Pantićeva 149. Luks Optika, nova optičarska radnja u centru Valjeva. Veliki izbor dioptrijskih okvira i stakala, kao i naočara za sunce. Ukoliko se odlučite za kupovinu naočara za vid u našoj radnji, dobit ćete besplatan pregled vida u Domu zdravlja Hemikal. Nudimo vam i najmodernije svetske brendove naočara za sunce. Ray-Ban, Vogue, Oakley, Dolce & Gabbana, DG, Bulgari i Chanel. Plaćanje administrativnom zabranom na 6 i uz penzioni ček na 12 mesečnih rata. Karađorđeva 66. Telefon 231 777. Željni ste srpske domaće kuhinje, mirnog razgovora u toplom ambijentu ili bašti van gradske buke. Restoran Kuća ispunjava sva vaša očekivanja. Poseduje baštu zelenilom zaštićenu od gradske buke i smoga. U prizemlju kuće se nalazi aperitiv bar, a u potkrovlju je restoran. U večernjim časovima svira muzika na uvce. Na meniju je srpska domaća kuhinja, prvoklasno meso, ribe, morske i rečne, divljač, a poznati smo po odličnom roštilju i tradicionalnom doručku. Provedite prijatne trenutke u ambijentu restorana Kuća. Knez Mihajlova 85. Tehnomanija. Građevinski radovi za javno preduzeće Vodovod počeli su dosta ranije, još u februaru mesecu. Tako da je ovo preduzeće uspelo da pozavršava sve poslove koji su zaostali prethodne godine. Kada je u pitanju kanalizaciona mreža u industrijskoj zoni, u Vodovodu kažu da je pripremljena tenderska dokumentacija, a u narednih mesec dana očekuje se i realizacija radova. Vodosnabdevanje u industrijskoj zoni i zoni Stefilj je sređeno. Problem predstavlja fekalna kanalizacija, ali u Vodovodu tvrde da će i taj deo posla biti rešen u najskorijem periodu. U Stefilu, što se tiče vodosnabdevanja, to je rešeno u prethodnim godinama. Jedan od većih problema je tamo rešavanje problema fekalne kanalizacije, tako da smo mi u prošloj godini započeli određene radove na izgradnji cevovoda, odnosno glavnog fekalnog kolektora. Međutim, tamo je bilo nekih problema sa imovinsko-pravnim odnosima za dve parcele, koliko se ja sećam. Bilo je ljudi, da li nije dobijena neka saglasnost, nekih je problema bilo, pa smo nažalost morali malo da zastanemo dok se to ne reguliše, ali prema informacijama koje smo mi dobili od direkcije, a u svakodnevnom smo u kontaktu sa njima,
mislim da su i to uspeli taj problem da prevaziću, tako da nakon završetka radova koji imamo na Pantića putu, verovatno bi tu, ne verovatno, nego sigurno, s obzirom da smo na neki način i dužni i obavezni da taj posao završimo, a da bi se cela fekalna kanalizacija stavila u funkciju, vodovod je uradio projekat za jednu crpnu stanicu i dodatni cevovod koji, prema, opet kažem, informacijama koje imamo, bi direkcija u najkraćem vremenskom periodu raspisala javnu nabavku za te poslove i nadamo se u narednih 2 ili 3 mjeseca bi i taj posao mogao da bude završen. Nakon što je u martu mjesecu vodovod doneo odluku o produženju roka za zaključivanje ugovora o reprogramu do 31. marta, naplata je povećana za 90%. Mi obično baratavamo nekom cifrom od 150 do 200 miliona dinara dugovanja građana i privrede. I učešće u dugovanjima njihovo je otprilike pola-pola. Dakle, po 45 do 50 miliona, izvinjam se, od 90 do 95 miliona ukupno pojedino duguju građani i pravna lica. Međutim, mi, kažem, tekuću fakturu, dakle ono mjesec za mjesec kako izdajemo, imamo izuzetnu naplatu, jednu od najviših u Srbiji, to je preko 95%. Najveći problem javno preduzeće Vodovod ima sa zaostalim dugovanjima iz prethodnih godina, ali to su dugovanja koje su teško naplativa. Još veći problem predstavljaju ustanove koje su budžetski korisnici, tako da je ovo javno preduzeće u više navrata moralo da angažuje privatne izvršitelje kako bi naplatilo svoje potraživanja. A Republički hidrometeorološki zavod će od 1. maja početi da objavljuje na svom sajtu podatke o približavanju toplotnih talasa koji mogu da ugroze zdravlje stanovništva u okviru sistema ranog upozoravanja. Savjetodavni bilten za toplotne talase biće na sajtu Zavoda od 1. maja do 30. septembra, kada meteorolozi očekuju moguće periode sa ekstremno visokim temperaturama. Na sajtu Republičkog hidrometeorološkog zavoda će biti prikazane prognoze za 4 dana sa većom verovatnoćom, za 10 dana sa manjom verovatnoćom i za 3 mjeseca sa izgledima da dolazi toplotni talas. Intenzivnije praćenje klimatskih promjena počelo je od 1984. godine kada je uočeno da smenjivanje toplotnih i hladnih talasa postaje jedna od karakteristika klime u Srbiji, a zapaženo je da su toplotni talasi sve češći i sve duži. Ranije smo u proseku imali 2 do 4 toplotna talasa u toku godine, a od 1984. 6 do 8. Njihovo prosečno trajanje je pre bilo 6 do 8 dana, sada je 8 do 10 dana. Inače, najduži toplotni talas u našoj zemlji bio je registrovan 2007. i trajao je čak 22 dana bez prekida praćen tropskim noćima. Zavod će također određivati temperaturne pragove koji su ključni za najavljivanje ledenih talasa u periodu od 1. novembra do kraja februara. Članovi radne grupe eksperata iz oblasti klimatskih promjena i zdravlja upozorili su ranije ove godine da naša zemlja jedina u regionu još nema protokol za postupanje i zaštitu zdravlja u toku toplotnih i hladnih talasa. Na preporuku Svjetske zdravstvene organizacije istovremeno se priprema i nacionalni plan adaptacije na klimatske promjene sa ciljem da se spreče i smanje njihove negativne posljedice na zdravlje ljudi. Slede vesti iz sporta. Košarkaši Metalca izgubili su u četvrtinama od ekipe Partizana 95-67. Po četvrtinama 19-27, 23-10, 31-9 i 22-21 za gostujući tim. Zbog klizavog parketa utakmica Metalac Partizan prekinuta je na samom početku nakon samo 17 sekundi igre. Usledila je pauza od sat vremena, a to je gledano po rezultatu prve četvrtine više odgovaralo Metalcu jer su na startu napravili niz od 6-0, a potom do kraja četvrtine uspjeli da povećaju prednost na 27-19. Iako su u drugoj četvrtini oba tima zaigrao čvršće u odbrani, Metalac je u prvih 5 minuta uspeo da i dalje ima prednost. Usledila je serija crno-belih i prvo vojstvo gostiju od 34-33, a na poluvreme se otišlo sa 5 poena prednosti za Partizan. Treća četvrtina je u potpunosti pripala igračima Partizana, a 31-9, koliko je bilo u tom delu susreta, Metalac nije mogao da stigne. Posljednja četvrtina bila je gotovo izjednačena, ali pobjeda Partizana nije dovedena u pitanje. Dobro smo otvorili utakmicu, hrabro, odvažno, motivisani, željni igre.
Međutim, Partizan je onda malo i promenom odbrane i jačom odbranom uspeo da nas iskontroliše i da polako sustiže tu neku razliku i do poluvremena već poveli smo, tako mislim, 5. Tako da krajnje ozbiljan pristup u trećoj i jednostavno zasluženo visoka pobjeda. Ja sam se pribojavao Metalca. S druge strane, kažem, i ta pauza je doprinila da kod njih tenzija poraste, kod nas, Boga mi, malo da se opustimo. Međutim, naravno, ovakva utakmica ne može se rešiti na samom početku. Mi smo se vratili u igru i ono jedino što može zameriti košarkašima Metalca, što onog momenta kad im se učinilo da više nemaju izgleda za pobedu, su dosta pali. U ekipi Metalca najefikasniji je bio Bojan Bakić sa 17 poena, dok je Ešton Mičeo postigao 12. Crno-bele je do pobede predvodio Bogdan Bogdanović sa 18 poena, a Aleksandar Pavlović postigao je 14. Ovo je bila treća utakmica za redom koju je Metalac igrao sa timovima iz Jadranske lige. Nakon pauze od 10 dana usledi će 2 utakmice na gostovanju, i to najprije u Kosjeriću ekipi Crnokose, a potom u Čačku košarkašima Borca. Zbog poraza Novaka Đokovića u polufinala Masters turnira u Monte Carlo, Španac Rafael Nadal povećao je prednost na rang listi najboljih tenisera sveta i sada beži Đokoviću za 2270 bodova. Španac danas ima 13.310 bodova, a srpski teniser 11.040. Obojica su u deficitu zbog činjenice da su prošle godine bili finalisti Monte Carla, a ove godine Nadal je eliminisan u četvrtfinalu, a Đoković u polufinalu. Drugi najbolje rangirani srpski teniser je Dušan Lajović, koji je napredovao 3 mesta i sada je 76. teniser sveta. Janko Tipsarević je sa 90. pao na 94. dok je Viktor Trojicki niže za 2 mesta u odnosu na prošlu nedelju i sad je 114. Slabiji plasman za 6 mesta ima i Ilija Bozoljac, koji je 197. Krajinović je skočio 40 mesta i sada je 154. teniser sveta, dok je Krstin sa 285. stigao na 255. poziciju ATP liste. Trener fudbalera Crvene zvezde Slaviša Stojanović rekao je danas da respektuje ekipu Niškog Radničkog, ali da se nada pobedi i nastavku uspešnog niza u 25. kolu Superlige. Crveno-beli utorak od 18 časova dočekuju Radnički, a seriju od 14 trijumfa za redom započeli su upravo posle prvog duela dva tima ove sezone, kada je bilo 1-1 u Nišu. Nova teška utakmica protiv iskusnog tima. Oni su disciplinovana ekipa, imaju igrače koji su dugo na domaćoj sceni, ali naš tim sve zna. Svesni smo njihovih kvaliteta, ali i našeg, tako da se nadamo najboljem, rekao je Stojanović. Crvena zvezda će igrati bez suspendovanih Marka Petkovića, Nikole Mijajlovića i Filipa Kasalice, koji su dobili parne kartone. Narednih dana nestabilno i toplije. Detaljne informacije u prognozi koja sledi. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji se u utorak očekuje pretežno sunčano i veoma toplo vreme. Pre podne u severnim i istočnim predelima promenljivo oblačno sa kišom. Posle podne u pojedinim predelima zemlje očekuje se jači razvoj oblačnosti i lokalna pojava pljuskova sa grmljavinom. Duvaće slab do umeren vetar promenljivog pravca. Minimalna temperatura od 8 do 14 stepeni, maksimalna dnevna od 23 do 27 stepeni Celzijusovih. U sredu prepodne u jugozapadnim, a sredinom dana i posle podne i u ostalim predelima na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. U četvrtak oblačno i sveže sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Temperatura će biti od 15 do 20 stepeni Celzijusovih. U petak i subotu promenljivo oblačno i malo toplije sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. I na kraju vesti najvažniji događaj dana. Drugi dan vaskršnjeg praznika u Srbiji je neradni dan. Vanredna situacija zbog poplava na snazi u više gradova Srbije. Ruski šef diplomatije Sergej Lavrov, SAD, treba da preuzme odgovornost za one koji su postavili na vlast u Kijevu. U narednih mjesec dana očekuje se realizacija rekonstrukcije kanalizacijne mreže u zoni Stefil.
Republički hidrometeorološki zavod od 1. maja objavljuje na svom sajtu podatke o približavanju toplotnih talasa. Košarkaši Metalca izgubili u četvrtom kolu Superlige od ekipe Partizana 95-67. Narednih dana nestabilno i toplije, sutra pretežno sunčano i veoma toplo. Poštovani gledalci, bilo bi to sve u ovom izdanju Vesti Marša. Ostanite uz naš program, a u 20 časova pogledajte emisiju Infakt. Prijatno večer.